Vojni bloger Juri Podoljak izveštava da se nakon završetka borbi za Ljubimovku i Tolstoj Lug, glavni fokus operacija postepeno pomera ka liniji Novo Ivanovka i Mala Loknja. Vremenski uslovi u oblasti sve više utiču na tok borbenih dejstva. Kiša i magla često otežavaju rad dronovima, što sa jedne strane otežava snabdevanje trupa zbog loših puteva, ali s druge strane omogućava rotaciju na prvim linijama i organizovanje logističke podrške. Nakon završetka borbi za Ljubimovku i Tolstoj Lug, glavni fokus operacije postepeno se pomera ka liniji Novo Ivanovka-Mala Loknja. Neprijatelj je svestan važnosti ovih pozicija i stalno dovlači rezerve, kao i da preduzima protiv napade, naglašava Podoljaka. Na terenu se vode borbe za Novo Ivanovku i Leonidovo sa neprijateljem koji aktivno pokušava da zadrži svoje pozicije. Borbe su intenzivne, a neprijatelj se drži čvrsto u Maloj Loknji. Situacija severno od ove rute je neizvesna, dok se na području Suđe vode velike intenzivne borbe. Prema poslednjim podacima, neprijateljska komanda ne smatra potpuno izgubljenim svoje položaje severno od puta Zeleni šljak, Malaja Loknja. Izveštava se da je u napadu učestvovala do četa pešadije koju podržava nekoliko tenkova. To je najozbiljniji kontranapad od početka borbi 10. oktobra. Trenutno se vode intenzivni sukobi, piše Podoljaka.